Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas posle razgovora sa direktorom za kontinentalnu Evropu Ministarstva spoljnih poslova Francuske, Brisom Rokfejom, da su odnosi dve zemlje dostigli izuzetan nivo, a da je strateško partnerstvo sa Francuskom od izuzetnog značaja. Sa zadovoljstvom sam poželao dobrodošlicu gospodinu Rokfeju, sa kojim sam razmenio mišljenje o dinamici političkog dijaloga Srbije i Francuske, bilateralnoj saradnji u svim oblastima od obostranog interesa, pitanju Kosova i Metohije, kao i o aktuelnim geopolitičkim dešavanjima, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Vučić je rekao da su konstatovali i da se ekonomska saradnja dve zemlje poslednjih godina intenzivno razvija i počinje da sustiže odlične političke odnose koje već imamo. Predstavnici Puteva Srbije i kompanija ITEK Corp i Elkom potpisali su danas u vladi Srbije ugovor o finansiranju izgradnje 16 zelenih stanica na autoputevima koje će biti opremljene elektropunjačima. Reč je o projektima izgradnje pratećeg sadržaja puta na postojećim odmorištima i parkiralištima za potrebe korisnika elektropunjača, a ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je da će Srbija na ovaj način u narednih nekoliko godina postati najopremljenija zemlja u regionu kada je u pitanju oprema za električne automobile. Centar za hemodijalizu u okviru Doma zdravlja u Staroj Pazovi postoji već 12 godina i tačno 19. marta 2012. počeo je sa radom. Bio je to ozbiljan poduhvat. Prethodilo je renoviranje stare zgrade. Od jedne italijanske firme dobijena je donacija 15 aparata, a među prva tri lekara bili su dr. Boško Stepanović kao prvi načelnik službe i dr. Đorđe Inđić i dr. Svetlana Dudić, sadašnja načelnica centra i direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović-Zmaj. Kompletno osoblje je moralo da bude obučeno za rad sa najtežim bubrežnim bolesnicima. U prethodnih 12 godina kroz Centar za hemodijalizu u Staroj Pazovi prošlo je oko 150 pacijenata. Trenutno ih ima 45. Podeljeni su u 4 grupe, a na dijalizu, koja traje po 4 sata, dolaze svaki drugi dan. Stalno su pod nadzorom medicinskog osoblja. U narednom periodu će se sigurno obnavljati aparati uz sav potrošni materijal prateći svetske trendove sa ciljem da se pacijentima pruži potrebna medicinska nega, a također je u planu proširenje Centra za hemodijalizu u Staroj Pazovi, jer nažalost povećava se broj bubrežnih bolesnika. U Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvu aktuelna su tri konkursa za podršku poljoprivredi. Konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicije u ekonomske aktivnosti u cilju podizanja konkurentnosti u smislu dodavanja vrednosti kroz preradu na gazdinstvima, a za realizaciju ove mere predviđeno je ukupno 95 miliona dinara. Potom konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura, za koje je predviđeno ukupno 392 miliona dinara, kao i konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu u AP Vojvodini u 2024. godini. Za realizaciju mere predviđeno je ukupno 115 miliona dinara, od toga 85 miliona za sufinansiranje investicija u opremanje stočarskih farmi i 30 miliona za sufinansiranje investicija u nabavku novih pčelinjih društava i nabavku opreme za pčelarstvo. Svi konkursi otvoreni su do 5. aprila. Od sutra, dakle 14. marta, ponovo će početi sa radom šalter javnog preduzeća Pošta Srbije u zgradi opštine Stara Pazova. Nalazi se u šalter sali i na njemu će građanima na raspolaganju biti usluge platnog prometa, uplate i isplate, kao i slanje pošiljaka u unutrašnjem i međunarodnom poštanskom saobraćaju. Radno vreme šaltera je radnim danima od 7:30 do 14:30. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra u Novoj Pazovi, kada će od 8 do 9 časova bez struje biti ulica Miloša Obilića od početka do Crnogorske ulice. Potom od 9:30 do 10:30 također u Novoj Pazovi struje neće imati potrošači u ulici Kneza Mihajla, parna strana, od broja 36 do broja 102.
U nedelji borbe protiv malignih bolesti, a u susretu svetskom danu obolelih od raka dojke, onkolozi poručuju da je kancer izlečiv ukoliko se otkrije u najranijoj fazi i apeluju da sve žene starije od 30 godina jednom godišnje obave ultrazvučni pregled dojke, a one starije od 40 godina mamografiju. Prema statistikama, većina žena retko se odaziva na screening programe, a nemaju ni naviku odlaska lekaru. Najčešći razlog koji žene navode kao izgovor za neodlazak na preglede jeste strah od moguće loše dijagnoze. U prostorijama kluba za dnevni boravak u Staroj Pazovi sinoć je održano 119. poselo Feniks i prijatelji. Muzika, ples, dobro raspoloženje, osmes i zagrlje i ljubav obeležili su prvo ovogodišnje poselo. Nestrpljivo su članovi i prijatelji Društva za afirmaciju osoba sa invaliditetom Feniks iščekivali ovo druženje jer ono njima znači mnogo. Sa svakog posela prisutni odu raspoloženi i puna srca. I to ne samo članovi, nego i gosti koji se uvek rado vraćaju. Za muzički deo pobrinuli su se Jan Čemerski, Nenada Đanski, a specijalni gost bila je pevačica Milica Todorović. Za članove društva posela su više od događaja. Ona su prilika da se osete voljeno, podržano i prihvaćeno. Ona ih podsjećaju na to da kada se drže zajedno i međusobno podržavaju, mogu bilo šta, uprkos izazovima sa kojima se svakodnevno suočavaju. Publiku u Staroj Pazovi sutra očekuje gala muzički spektakl pod nazivom Na balu u Staroj Pazovi. Sa početkom u 20 časova nastupit će umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički pod vođstvom maestra Dejana Savića uz solisti iz Novog Sada Zoricu Belić i Željka Andrića. Na programu će biti najlepši valceri, uvertire, igre, arije i dueti. Ulaz je besplatan. Vreme sutra pretežno oblačno, u većem delu suvo, a samo na jugu i jugoistoku ponegde sa kišom na visokim planinama sa snegom. Najniža temperatura od 4 do 8, najviša od 11 do 15 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.